Pozdrav svima, evo Marin je tu još uvijek s vama, Nokia Mob na MVC-u. Upravo ću vam prikazati Nokia X, odnosno Nokia X uređaj koji odmah tu stoji do Nokia XL, odnosno najvećeg Androida. Ima 4-inčni IPS zaslon, poprilično je fluidan unatoč tome činjenici da ima 512 MB rama za razliku od Nokia XL koja ima 768 MB rama. Ovaj uređaj je također dual SIM. Vidite da Nokia logo još uvijek tu. Rađen malo kockastije, nije obal toliko kao Nokia XL i dizajn je prilično ašolik. Uređaj također ima ovo jednako sučelje koje je prožeto sa swipe funkcijom, ima fast lane. I to je to. Ok, malo ćemo se više družiti kasnije s uređajem. Pozdrav!